Dobra vest je da niko od evakuisanih radnika nije povređen. Oni su se nakon prvih eksplozija sklonili u jedan od objekata tehničko-remontnog zavoda. Tamo su bili potpuno bezbedni i sve vreme su bili u kontaktu sa članovima svojih porodica i sa nadležnima iz nadležnih službi. Takođe, treba reći da nijednog trenutka njihovi životi nisu bili dovedeni u opasnost. Sama evakuacija počela je kasno sinoć i trajala je manje od 1 sata. Podsjetimo da su nakon tih eksplozija koji su se juče tokom popodneva dogodile 25 radnika povređeno. Oni su prevezeni ovde u klinički centar u Kragujevcu. Dobra informacija je takođe da niko od onih koji se ovde nalaze nije životno ugrožen, imaju lakše povrede, uglavnom je reč o opekotinama i povredama mekih tkiva. 2 pacijenta, kako nam je saopšteno, prevezena su u Vojno-medicinsku akademiju u Beogradu i o njihovom stanju će se brinuti lekari iz Beograda. Evo da čujemo šta su kasno sinoć nakon evakuacije i tokom evakuacije saopštili predstavnici Ministarstva odbrane. 74 radnika koji su bili pozicionirani iznad ovog objekta gde se desila vanredna situacija su sada na sigurnom, upućeni su svojim kućama, svi su zdravi i nijedan nije ozleđen. Takođe, komisija koju sam ja formirao će ujutru započeti svoj rad i vrlo brzo se nadam imati nekih rezultata. Za nestalim pripadnicima Tehničkog remontnog zavoda, kapetanom Darkom Kostićem, civilnim licima Dejanom Kovačevićem i Nikolić Željkom intenzivno tragaju nadležne službe Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva odbrane. Trenutno zonu eksplozije nadleću 4 drona i upotrebljeno je u toj potrazi jedno robot vozilo. Dane, juče tokom dana zapravo bilo je više eksplozije, pa je upozoreno da bi one mogle da se ponove. Da li je ta opasnost prošla? Nažalost, Nada, opasnost još uvijek nije prošla, radi se na raščišćavanju terena, nažalost postoji to područje koje još uvijek nije bezbedno, dakle nije mu moguće prići, na tome rade nadležne službe, ekipe, vatrogasne ekipe Ministarstva odbrane, ali svakako treba reći da iako se juče dogodilo nekoliko eksplozija, bilo i nekoliko požara, nijednog trenutka stanovnici Kragujevca i okolnih naselja nisu bili ugroženi, dobra je vest da nije bilo nikakvog zagađenja. Evo samo da podsjetimo još da se prva eksplozija dogodila juče negde posle 14 sati u jednom od magacina tehničko-remontnog zavoda i to nakon jednog požara. U toj prvoj eksploziji nije bilo povređenih, ali nažalost ubrzo je usledila druga jača razornija detonacija. U toj detonaciji nastradalo je 1 lice i nažalost povređeno 25 ljudi.